79-godišnja Kata Lihtek, penzionerka iz Stare Pazove, već 15 godina snabdeva se ogrevom na 6 mesečnih rata posredstvom penzionerskog udruženja. Ja imam malu penziju, ni puni 16 nemam, 200 dinara mi do 16 fali na 6 rata. Inače ja ne znam kako bi kupila ogrevu kad ne bi bilo ovo preko penzionera na rate. S druge strane, pojedine udruženja, kako kažu, zbog različitosti ponuda odustali su od procedure nabavke ogreva. Razlozi su pre svega u razjedinjenosti organizacije i različitosti ponuda. Pogotovo što je bilo i vrlo neozbiljnih ponuda. Toliko niskih cena koje su nerealne i na kraju onaj koji ima realnu cenu i dobru cenu ne može da ispuni ugovornu obavezu ka dobavljaču. Opštinsko udruženje penzionera Stara Pazova čini 10 mesnih organizacija. Oko 700 penzionera koristi mogućnost nabavke ogreva, dok za nabavku mrkog uglja nemaju uslove skladištenja i isporuke, poručuju iz udruženja. Mi imamo kod nas, kod penzionera, mešano drvo. Mešano ima. Retko ko baš hoće neku čisto buku ili cer ili rastovina, uglavnom to mešano. Beskamatno plaćanje, isporuka već nakon isplaćene treće rate uz minimalnu dokumentaciju u vidu penzionog čeka i lične karte, razlozi su zašto se sve veći broj penzionera odlučuje na ovakvu nabavku ogreva.